Samo gospodin Veljko Radulović, predsjednik fudbalskog kluba Zlatibor. Gospodine Radulović, eto, za vikend počinje prolećni deo takmičenja u Srpskoj ligi Zapad, komšijski derbi za početak, da kažemo, eto, gostovanje u Užicu ekipi Jedinstva. Hajmo pre svega da se osvrnemo na ovaj period u tokom pauze između dva dela takmičenja. Šta je urađeno? Veliki broj igrača je došao, određeni broj igrača napustio klub, dosta promjena, eto, imali smo prilike da razgovaramo sa šefom struke Mudrinićem, on je istakao da je zadovoljan sa kvalitetom momaka koji su došli sada u ekipu. Vaš neki osvrt na ovaj period? Pa eto, još tokom jesenjeg dela sezone uvidjeli smo neke nedostatke, neke možda greške koje smo napravili u letnjem prelaznom periodu i tada smo već znali na kojim pozicijama ćemo pojačavati ekipu i koje ćemo igrače otprilike dovoditi. I većinom smo taj plan i ostvarili. Značajno je izmenjen sastav, po meni na bolje dosta. Nema sumnje da će stručni štab u koji imamo potpuno povjerenje i ovaj igrački kadar i zauzeti mjesto koje smo i pre početka sezone negdje u sredini tabele sebi zacrtali. Znači, apsolutno imaju podršku našu i povjerenje i sigurni smo da će zauzeti to mjesto u sredini tabele. Sami ste istakli, sredina tabele, neka ambicija za prolećni deo prvenstva. Koliko je to realno očekivati, onako, s obzirom na drastične izmene u sastavu, kako smo već pomenuli, i s obzirom da je, čini se, to tokom jeseni nešto falilo, pre svega na domaćem terenu, veliki broj ispuštenih bodova? Pa gledajte, kao Novajlija u ligi, nama su falila 3-4 boda da budemo apsolutno zadovoljni rezultatima i ostvarenim bodovnim saldom. Sada smo tamo toliko pojačali ekipu koliko će biti neophodno da prebrinemo što ranije i brige oko opstanka i da zauzmemo to neko mjesto da se kraj sezone odigra, da kažemo, rasterećenije i da već u toku ove sezone pripremamo ekipu za narednu godinu, da jednostavno stvorimo sliku ko od postojećeg igračkog kadra će nastaviti i sljedeće sezone da igra u Zlatiboru i opet koga ćemo dovesti kako bi još više pojačali tim za te nastupe u sljedećoj sezoni. Prioritet će ovog proleća, verujem, biti prvenstvene utakmice, odnosno ligaško takmičenje. Da ne zaboravimo da ste otišli na regionalni nivo kupa, pre dve godine odličan rezultat zabeleženo kupa, ali čini se malo da je uzeo danak nekako, mnogo obaveza, mnogo putovanja, koliko će se tome sad posvetiti pažnje? Pa dobro, imamo iskustvo u tim kup takmičenjima iz ranijih godina, a i dovoljan igrački kadar i dovoljan fond igrača da možemo da iznesemo i to takmičenje sasvim ozbiljno i sasvim profesionalno. Što se tiče mlađih kategorija, eto da se osvrnemo i na to, uskoro njima kreću takmičenja, tri takmičarske kategorije imate, pogotovo onako zapažen rezultat beleže kadeti, generacija Srđana Stojanovića koji vodi već drugu godinu za redom, ponovo u vrhu tabele. Pa dobro, već krajem marta počinju takmičenja i mlađe selekcije, svi se oni takmiče u takmičenjima opštinskog fudbalskog saveza i saveza našeg Zlatiborskog okruga, oni se redovno takmiče, plasirani su negdje tu, kaže, prema očekivanjima u gornjem delu tabele sve te selekcije. Cilj nam je neki u naredne dve godine da bar jedna ta selekcija zaigra pod okriljem, u takmičenjima pod okriljem regiona Zapadne Srbije u toj kvalitetnoj ligi. Napravit ćemo procenu za koju je to selekciju najznačajnije i najbolje, pa ćemo se u skladu sa tim i ophoditi. Tokom leta kad ste izborili povratak posle deceniju i po ovaj rang takmičenja, to osvrnuli smo se manje više i na neka te financijske aspekte, koliko viši rang iziskuje ulaganja i svega toga, kako za sada funkcionišete? Pa vidite, i organizaciono i igrački, u svakom drugom smislu, Srpska liga je daleko značajnije i ozbiljnije takmičenje od zone u kojoj smo se dve godine takmičili. Međutim, uz veliku pomoć, odlučujuću pomoć lokalne samouprave i velikog broja sponzora, nemamo ni jedan problem u funkcionisanju kluba sa tog aspekta, znači u nekom tehničkom i materijalnom smislu.